Kako i na koji način usmjeriti političku borbu o aktuelnom stanju u Republici Srpskoj, kao i potrebi i dalje konstituisanja i jačanja samog SNSD-a, te rekonstrukciji i konsolidaciji opštinskih organizacija, teme su o kojima je bilo govora na sastanku kojeg je predsjednik Srpske i Saveza nezavisnih socijaldemokrata Milorad Dodik održao sa opštinskim odborima SNSD-a iz izborne jedinice 4. Konstatovano je da su sve one, Brod, Modrića, Derventa i Vukosavlje, prošle proces konstituisanja. Ono što moram da izrazim zadovoljstvo je činjenica da su naše organizacije sada sposobne bez ikakvih interventnih i drugih mjera rukovodstva da provedu izborni proces u cjelini i da dođu do strukture koja najviše odgovara našoj lokalnoj organizaciji. Tako je u ove sve četiri organizacije. Naravno, u Republici Srpskoj imaju neke organizacije gdje mi treba još da se uključimo. Ovi dana ćemo se uputiti ka Bijeljini i tamo rješavati taj problem, ali u svakom slučaju SNSD je krenuo jednu organizacijonu aktivnost koja treba da poboljša našu akcijonu i političku sposobnost na terenu. Zadovoljstvo mi je da je i nekolicina koja je učestvovala u diskusiji konstatovala da je u ova dva sata tako na jedan, kako ja to znam kazati, kad govorim o svom opštinskom odboru, jedan porodičan, prijateljski način smo analizirali protekle malo izbore, još po koji put, da smo konstatovali da nam ima predstoji puno posla za naredne lokalne izbore, da smo se složili, da smo dobro spremni, evo iz ove četiri opštine, Brod, Derventa, Modrića i Vukosavlje. Predsjednik opštinskog odbora SNSD-a i načelnik opštine Derventa Milorad Cimić izražava zadovoljstvo što je u Derventi u posljednjih 12 godina, koliko je on na čelu ove lokalne zajednice, dosta urađeno i opravdano očekuje podršku svojih glasača da i dalje budu na strani SNSD-a.